Dobar dan, ja sam Biljana Trifunović, diplomirani ekonomista, poslovni konsultant. Sfera mog interesovanja i rada jesu porezi i međunarodna trgovina i devizno poslovanje. U poslednjih nekoliko meseci dobila sam više pitanja na platformi koju pišemo šta raditi, da li postoji neka obaveza kada fizička lica snimaju i postavljaju snimke na YouTube-u i pri tome su napravili sporazum sa YouTube-om da YouTube može na njihovom kanalu u toku video snimka da postavlja reklame. Taj čin se plaća i većina njih dobija novac. U zavisnosti od broja pregleda, to vi bolje znate od mene, neki dobijaju možda 200 eura mesečno, ali postoje ljudi kojima se posvećilo imaju po 2000 i više eura mesečnih prihoda od YouTube-a na osnovu reklama koje se postavljaju na njihovom kanalu. E sada, postavlja se pitanje šta sa tim novcem. YouTube uplaćuje novac na vaš devizni račun kao fizičkom licu i onda se pojavilo pitanje da li je taj novac oporeziv. Prihode koje ostvarujete, to nisu prihodi od autorskih prava koji po drugom osnovu podležu porezu, međutim, to su prihodi koje od reklama i oni su svrstani prema članu 85 Zakona o porezu na dobit građana kao ostali prihodi. Šta to znači? To znači da ste dužni na primljeni novac od YouTube-a da obračunate i da platite porez na dobit, onda da platite doprinose za penzijsko i invalidsko osiguranje i socijalno ukoliko niste u radnom odnosu i u ovom slučaju priznaju se normirani troškovi od 20%. Kako to izgleda? Ukoliko bi primili, na primjer, 100.000 u toku jednog meseca, 100.000 dinara na ime oglasa koji su postavljeni na vašem kanalu od strane YouTube-a, 100.000 predstavlja tu bruto osnovicu koju ste dobili. Od tih 100.000 treba odbiti 20% normiranih troškova i dobijate osnovicu od 80.000. Ako ste u radnom odnosu, onda na tih 80.000 obračunavate porez od 20%, to je bruto osnovica. 80.000 je osnovica na koju ćete obračunati 26% za penzijsko i invalidsko osiguranje. I ako niste u radnom odnosu, ako ste nezaposleno lice, onda imate obavezu da obračunate još porez za zdravstveno osiguranje od 10,3%. To jeste jako visoka cifra, ja je ne propisujem, zakon je to propisao. Šta je još vaša obaveza? Vaša obaveza jeste u roku od 30 dana kada primite novac, na primjer danas je 28. avgust, vi do 26. 7. septembra imate obavezu da podnesete poreskoj upravi na opštini gde vam je prebivalište poresku prijavu PPOPO, znači, i to možete na dva načina, možete da podnesete poresku prijavu elektronski, a možete da je dostavite poreskoj upravi poštom. U oba slučaja prvo dobijate BOP broj na osnovu kojeg ćete uplatiti propisane poreze i doprinose. To je ono što zakon propisuje i moja je dužnost bila kao konsultanta, kao diplomirani ekonomiste, onima koje to zanima i koji žele da plate porez, da dam informacije i obaveštenje. Na sajtu www.biljanatrifunović.ifa imate detaljnije objašnjeno i kako se popunjava taj obrazac PPOPO, a ovo je sada informacija samo da znate koja vam je obaveza. Pored ovoga, postoji još nešto na što trebate da povedete računa, a to je da ukoliko vaš prihod od YouTube-a i ukoliko ste zaposleni ili penzioner pa ostvarujete prihod iz radnog odnosa ili od drugih autorskih prava, ukoliko vaš ukupan godišnji prihod pređe sumu od 2.400.000 dinara na godišnjem nivou,
gledate, znači, onaj deo, neto osnovicu koja vam ostaje nakon oporezivanja i platu koju dobijate, onda ste još dužni do 15. maja tekuće godine da podnesete poresku prijevu za ukupan prihod građana za prethodnu godinu. Ovo je bilo, znači, pitanje koje sam dobila i koje sam želela, ja sam već na to odgovorila pismeno, ali sada, pošto uglavnom vi koji pitate, vi ostvarujete prihode sa kanala YouTube-a, onda da vam na ovaj način odgovorim. Hvala vam.